Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Rezolucija, reakcije, prepucavanje. Uključio se reakcijom i Čović, tradicionalno suzdržan kada su u pitanju srpsko-bošnjački odnosi. Prije svega, ja na stvari gledam u životu tako. Ako i ne možete promijeniti, a desili se, prihvatite pa pokušajte nešto reagirati, pa ublažiti utjecaj tih negativnih posljedičnih stanja. Evidentno će ih biti, to se vidi iz raspoloženja svih onih koji su na neki način se osjetili povrijeđeni, izigrani, poniženi, ako hoćete, u političkom i svakom drugom smislu, i ostalo mogli smo to pratiti zadnjih 10 dana. Osobno mislim da mi nastavljamo živjeti dalje. Genocid u Srebrenici se desio kad se desio i svi smo imali prema tome jedan stav. Zašto je nekom trebalo danas da opet otvara pitanje 30 godina iza, to je jedno drugo, potpuno drugo pitanje, kako je otvoreno, radi čega institucije Bosne i Hercegovine nemaju uopće svoj zajednički stav u vođenju vanjske politike, to pitanje za sebe, ali u svakom slučaju ono je već dovoljno napravilo štete odnosima u Bosni i Hercegovini. Preko ove rezolucije i UN je prihvatio svoju odgovornost za njegovu ulogu u genocidu u Srebrenici. Također i Crna Gora je na neki način kroz svoje amandmane, prihvatanjem i glasanjem za rezoluciju, prihvatila činjenice o genocidu u Srebrenici i na neki način smo izolovali Srbiju i entitet RS od praktički svih u svijetu, jer su ostali sami usamljeni, pogotovo u ovom dijelu Evrope. Moramo izbaciti iz našeg sistema državnog sve negatore, svih ratnih zločina. Predrag Kojović istakao da je dan usvajanja rezolucije historijski, ali i da mu je žao što se priča o tome šta o rezoluciji misle Vučić i Dodik, a nedovoljno o pijetetu prema žrtvama. Za jednog nepristranog posmatrača jasno je da mi na više frontova ostvarujemo određene pobjede koje su na kraju krajeva rezultirale i usvajanjem rezolucije, poručio Kojović.